uveče. Ovo su novosti televizije K3. Ja sam Branko Dakić. Na početku najvažnije vijesti. Hoće li u izbornoj godini doći do promjena izbornog zakona? Nove optužbe na političkom nebu Republike Srpske. Potraga za maloljetnikom iz Novog Grada nastavlja se sutra. Danas tragalo 50 spasilaca. U Njemačkoj uhapšen Carlos Puigdemont. Meteorolozi za sutra najavljuju oblačno vrijeme uz povremene padavine. Da li u Bosni i Hercegovini postoji volja da se izmijeni izborni zakon? Volja možda i postoji, ali hrabrosti da se tom problemu ozbiljno pristupi u izbornoj godini čini se nema. Nameće se pitanje, ko se boji videonadzora na biralištima? Malo je vjerovatno da će se iko odvažiti u izbornoj godini i mijenjati izborni zakon. Da li je strah ili ne, još uvijek ne znamo. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik kategoričan. U priču oko izmjena izbornog zakona uključeni su stranci koji žele na određen način kontrolisati izborni proces. Postoje različite tendencije da se kontrolišu ovi izbori, prije svega od stranaca. Stranci su involvirani u priču o naprasnoj izmjeni zakona koju ste mogli da gledate ovih dana. Dakle, izmisli se neka priča o kontroli izbora, stavljanju kamera, ali iza toga stoji jedna namjera koja ide za tim da se taj zakon ne može provesti i nije provodiv do izbora. A onda bi vjerojatno ti isti stranci rekli da nema uslova za provođenje izbora. Ako se izbori održe, a ne implementira zakon, a on je nemoguće da se implementira, onda će neko sigurno od njih tužiti i reći sud BH da izbori nisu legitimni. Dodik pojašnjava da stranci žele tu vrstu kontrole, što, kako kaže, SNSD vidi. S nekima smo razgovarali iz takozvanog Saveza za promjene i oni su nam rekli da je s njima razgovarano i da se od njih traži po svaku cijenu da se izglasa ovaj zakon. A sada onda idu priče o tome kako neko pošten, pa sad oni. Znači, nije sve u tim kamerama koje se postavite, nego u sistemu. Vi nemate vremena da nabavite opremu novu. Da svako glasačko mjesto sada opremite sa svim neophodnim stvarima vezano za elektronsko glasanje. Od elektronskog glasanja odustala je Amerika, povukla iz toga. Odustala i Njemačka nije to vršila sad na prošlim izborima. Niko nema u regionu. Odjednom se nama ovdje naprosno gura to kako bi se taj sistem izbora mogao da kontroliše. Dodikov stranački kolega Nikola Špirić ide još dalje i tvrdi da se putem tehnoloških inovacija pokušava napraviti da male stranke postanu parlamentarne i da putem njih se kontroliše vlast, za što su pripremljeni određeni fondovi. Ja mislim da ta promjena zakona neće proći, jer one zemlje koje su kolijevke demokratije, evropske zemlje, su odustale od takve opreme, pa čak mnogi su odustali, je to padalo na ustavnim sudovima tih zemalja jer se pokazalo da je u koliziji sa ljudskim pravima i slobodama. Sa druge strane, Dragan Čavić kaže da postoje brojni tehnički aspekti koje je potrebno skloniti da bi se smanjila korupcija u izbornom procesu. Godinama se pokušava da se izmijeni izborni zakon, bar u tom segmentu, ali nema nikakvi tajni da to prije svega usklovljava HDZ, tražeći da se u okviru tog uvijek riješi pitanje načina izbora člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda hrvatskog naroda, odnosno iz federacije, i da se riješi pitanje izbora delegacije u Domu naroda, federalnog parlamenta, i traži naravno da se riješi pitanje Mostara. Dakle, njihovi partneri uslovljavaju taj proces i ja nemam nikakvih dilema da može doći do promjena u izbornom zakonu, jer ne vidim da postoji danas bilo kakav kapacitet da se izborni zakon promijene po volji i želji HDZ-a. Zato nema kapaciteta i ne vjerujem da će doći do promjene. Kako sada stvari stoje, malo je vjerovatno da će do izmjena izbornog zakona ipak doći u ovoj godini. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je danas da bi članstvo Bosne i Hercegovine u NATO bilo poniženje za srpski narod, te poručio da na Drini ne može biti NATO granica. Mi smo glasali, Narodna skupština rekla da je Republika Srpska neutralna u tom smislu. NATO je bez ikakvog razloga bombardovao dva naroda Srba. Bombardovao nas ovdje i bombardovao naravno Srbije. I NATO je, kad je bombardovao nas ovdje, odlučio o tome ko će i kakav će se kreirati politički sistem. Znači, direktno su miješao sukob. Srbi, evo, ako jednog dana budu izašli na referendum i pričali o NATO, neko odluči kako hoće. Ja sam protiv NATO. Da se učlanimo u NATO. Ne možemo da mi ostavimo, kakvi bi ljudi bili, kakva bi nacija bila,
kada bi mogli oni koji su nam bacali osiromašeni ranije da kažemo sad idemo vaš savez, sad recite šta treba da sad radimo. Šta je sljedeće da nas ponizite i šta je sljedeće da nam uradite da bi mi pokazali dovoljno svoje servilnosti. To ne može, naravno. A kod Ivanovića može. Mi smo išli na Narodnu skupštinu i tamo je bila rezolucija koja kaže da nećemo u bilo koji vojni savez. Njegova partija nije glasala za to. Predsjednica Srpske demokratske stranke Aleksandra Pandurević očekuje da predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik otpusti svojih 19 savjetnika koji ga nisu upozorili da je u pismu članu predsjedništva BiH iz Republike Srpske Mladenu Ivaniću iznio gomilu netačnosti čime je ozbiljno narušio ugled institucije koju predstavlja. Također očekujemo da sva pitanja koja se tiču strategije spoljne politike BiH koja je u pismu postavio Mladenu Ivaniću uputi premijerki Željki Cvijanović, Vladi Republike Srpske, bivšem predsjedavajućem savjeta ministara Nikoli Špiriću i bivšem članu predsjedništva BiH Nebojši Radmanoviću, navela je Pandurevićeva. Za Dodika je sporno to što u strategiji vanjske politike BiH stoji da bi BiH trebalo da aktivno prati zajedničku spoljnu i bezbjednostnu politiku Evropske unije i da bi u tom smislu trebalo unaprijediti sistem pridruživanja vanjsko-političkim izjavama i restriktivnim mjerama Evropske unije prema trećim zemljama i subjektima. Pandurević podsjeća da bi Dodik trebao makar toliko da zna da je taj dio prepisan iz odgovora na upitnike Evropske unije, na koji je saglasnost dala premijerka Željka Cvijanović i njena vlada, te da to isto piše i u SSP-u, koji je svojevremeno potpisao Nikola Špirić, a ratifikovao Nebojša Radmanović. Tvrdi da bi Dodik trebao da pozdravi to što je Ivanić kroz strategiju afirmisao rezoluciju Narodne skupštine o vojnoj neutralnosti. Potpredsjednik SNSD-a Nikola Špirić ponovo se od danas obrušio na ministra bezbjednosti BiH Dragana Mektića. On je na konferenciji za novinare iznio novu dokumentaciju u kojoj optužuje Mektića za navodno nezakonito falsifikovanje dokumenata od prije 21 godinu. Opsjednut likom i dijelom ministra bezbjednosti Bosne i Hercegovine, potpredsjednik SNSD-a Nikola Špirić ponovo je kopao po prošlosti Dragana Mektića. Samo prije tri dana održao je konferenciju o tome kako je Mektić navodno prodavao nadgrobne spomenike u Prnjavoru, što je on demantovao. Danas ponovo tema Mektić. Očigledno ništa nezakonito nije pronašao u skorije vrijeme, pa je Špirić zagnjurio u daleku prošlost, baveći se navodno Mektićevom umješanošću u falsifikovanje službenih isprava pri registrovanju vozila i to davne 1997. godine. On je lično, pazite, lično, ili preko komandira stanice javne bezbjednosti u to doba Stanić Perce naredio da se kod referenta za registraciju motornih vozila Cenatak Nade sačine fiktivne saobraćajne dozvole za Lalović Gorana i za Radović Gorana pod istim brojem BL616-80, da ne govorimo o brojima motora, broju šasije i tako dalje. Zatim, na isti način, prijavljeni Mektić Dragan registruje putnički automobil Golf sa brojem šasije, taj, to možete ovdje zoomirati, motora 61102 na ime Bukić Sretka. I tako dalje je Špirić nabrajao, ne spominjući čime se on bavio te 1997. godine. A onda su ga novinari upitali šta je istina oko navodne prepiske na Viberu SNSD-ovog poslanika Parlamentarne skupštine BiH Staše Košarca, koji je, kako je objavila poslanik SDS-a u parlamentu BiH Aleksandra Pandurević, nudio 100 maraka novinaru javnog servisa da vrši medijski pritisak na poslanike i ministre SDS-a i PDP-a. Potpredsjednik SNSD-a danas o tome kaže. Ja pretpostavljam da oni imaju dnevno servisne informacije i da imaju mogućnost da te informacije ukrštaju praveći hibridne informacije. Ja mislim da niko tako snažno, i meni je to žao, moram da budem iskren, ja volim pluralni sistem, volim jaku opoziciju, ne valja ako nemamo jake opozicije, ali niko tako snažno urušio SDS nije kao Aleksandra Pandurević i Dragan Mektić. I ja samo mogu poželjeti da oni tako nastave dalje, ali bojim se da ćemo definitivno ostati bez opozicije. Govoreći o koalicijonom dogovoru za zajednički nastup na predstojećim izborima, potpredsjednik SNSD-a Nikola Špirić je naveo da se vode istovremeno i teški i jednostavni pregovori, ali da sve ide dobro. On je istakao da ima mjesta za sve, i za DNS i SP, ne precizirajući bilo kakve detalje oko podjele nekih od važnih funkcija, osim što je ponovio da će njegova stranka dati kandidate za predsjednika Republike Srpske i srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Izjave Dragana Mektića na današnje optužbe nismo uspjeli dobiti jer nije odgovarao na naše pozive.
a NDP nije ucjenjivao niti postavljao bilo kakve ultimatume članicama Saveza za promjene, rekao je danas u Banja Luci liderove stranke Dragan Čavić, komentarišući mogućnost da bude biran za premijera Srpske ukoliko bi Savez za promjene pobjedio na predstojećim izborima. On je istakao da je sramota da u Republici Srpskoj penzije budu povećane za svega 2%, poručujući da bi ukoliko bi ovaj Savez došao na vlast, već od naredne godine penzije povećao za 10%. Sve su špekulacije. NDP nije postavljao nikakve ultimatume nikome, nego smo kao i druge stranke dogovarali svoje ciljeve u okviru koalicije, rekao je Čavić odgovarajući na pitanje da li će se povući iz Saveza za promjene ukoliko ne bude izabran za premijera u slučaju da oni pobjede na ovogodišnjim izborima. On je podsjetio na to da se kao stranka u sklopu ovog Saveza zalažu za jasne dogovore. Prvo, molim vas, premijerska funkcija se ne dobija. Premijerska funkcija se izglasava većinom u Skupštini. Pa nismo mi blesavi da ne znamo da o tome odlučuje Narodna skupština nakon provedenih izbora kad se stvori skupštinska većina. Ali istovremeno imamo apsolutno razloga da mislimo da je potrebno da se prije održavanja izbora zna ko će obavljati ključne javne funkcije posle izbora i da taj odmah sad počne da nosi odgovornost. Dakle, nema nikakve ni ultimatuma, niti bilo kakvih ucjena, bilo kome, to je naš stav. Je autentičan stav stranke koga mi nismo krili, nemamo potrebe da krijemo. Čavić je rekao da ima razloga za optimizam, napominjući da su i na lokalnim izborima bili podcjenjivani, pa su po broju glasova bili druga stranka. On je rekao da se ne može dozvoliti da u ovoj zemlji ne funkcionišu institucije zakona, a da penzioneri žive na rubu propasti. Apsolutno sam ubijeđen da u Republici Srpskoj treba podhitno promijeniti odnos prema penzionerima i mogu da garantujem, kad bi mi bili dio izvršne vlasti iduće godine, od 1. januara penzije bi odmah bile povećane za 10%. Jer ta mogućnost realno postoji. Ne možemo mi da dozvolimo da Republika Srpska ima ubjedljivo najniže penzije u Evropi. Da ne govorim o regionu, to je ponižavajuće za čitavu jednu generaciju koja je prije svega zaslužna za sve ovo što danas imamo. Predstavnici NDP-a danas u Banja Luci otvorili nove stranačke prostorije gradskog odbora, a predsjednik ovog odbora Krsto Jandrić rekao je da nisu tačne procjene anketa o izbornim rezultatima NDP-a i da očekuje da će ova stranka na predstojećim izborima imati najmanje 5 poslanika u Narodnoj skupštini. Imamo regije i gradove kao što je i Banja Luka, gdje smo izrazito jaki, imamo gotovo trećinu glasova u odnosu na cijelu republiku, imamo cijele regije ili opštine gdje bukvalno nemamo ili do sada nismo imali opštinski odbor, tako da je bilo kakva istraživanja koja se provedu nisu u odnosu na NDP objektivna. A u Banja Luci će 1. aprila biti održana proširena sjednica gradskog odbora NDP-a koji će verifikovati novi gradski odbor koji je nedavno kompletno formiran. Potraga za 13-godišnjim dječakom iz Novog Grada koji je upao u vodu nakon prevrtanja čamca na rijeci Uni biće nastavljena sutra, potvrđeno je iz teritorijalne vatrogasne jedinice Novi Grad. Od jutros je više od 50 pripadnika spasilačkih službi raspoređenih u tri grupe obavilo opsežnu potragu korita rijeke Une od Novog Grada do Kostajnice. Od ranih jutarnjih sati traje potraga za dječakom iz Novog Grada koji je nestao jučer u vodama Une. U potragu su uključeni pripadnici specijalne jedinice policije, vatrogasne jedinice Prijedora i Novog Grada, te Gorska služba spasavanja iz Hrvatske. Prema posljednjim informacijama, potraga će biti proširena prema Kostajnici. Potraga je podijeljena u više zona, tako da ćemo na određenim zonama raditi dubinske pretrage pomoću tehničkih pomagala, dok ćemo na ostalim zonama raditi vizualne pregode rukavaca, odnosno ada, na rijeci Uni. Nadležni kažu da je za sada nezahvalno davati bilo kakve prognoze. Bilo kakve prognoze je nezahvalno dati. Visoka je, ima dosta ada, ima dosta zavlačaka gdje bi se moglo to tijelo možda zadržati. U ovakvim uslovima je jako teško da kažem da se održi, jer koliko i saznanja znamo da je imalo čak i jaknu, znači bilo je kompletno obučeno. Teret je vjerovatno povukao tijelo dole niže, naravno brzina vode i strujanja su učinili svoje, nažalost, tako je. Potraga za dječakom traje od juče, a do sada su pretraženi tereni na potezu prema Kostajnici. Potraga je počela juče popodne, a prekinuta je sinoć poslije 21 čas jer više nije bilo uslova za boravak ekipa na vodi. Dječak iz novogradskog naselja Roga juče je nešto poslije 15 časova upao u vodu uzvodno od hotela Una. Sa njim je u trenutku nesreće bio ujak i još jedan muškarac. Oni su uspjeli da isplivaju i nakon pregleda u hitnoj pomoći doma zdravlja ustanovljeno je da nemaju ozbiljnih povreda.
Uzrok smrti Davida Dragičevića iz Banja Luke, čije je tijelo izvučeno juče iz korita rijeke Vrbas, je utapanje, potvrđeno je nezavisnim novinama. Sagovornik nezavisnih dodaje da je obdukcijom utvrđeno da ovaj mladić ima i povrede, ali su one nastale prije utapanja. Da li je povrijeđen u tuči u kojoj je, kako je ranije objavljeno, učestvovao, za sada nije poznato. Podsjetimo, tijelo Dragičevića pronađeno je juče na lokaciji gdje se rječica crkvena uliva u Vrbas, i to poslije višednevne potrage koja je počela nakon što je nestanak prijavljen u prošlu nedjelju. Danas se navršava 5 decenija od kada je u mjestu Grančarevo kod Trebinja u rad puštena hidroelektrana Trebinje 1, glavni objekat u sistemu hidroelektrana na Trebišnici. Kada smo gradili branu i hidroelektranu, govore Neymar, i nismo znali koliko će trajati. Gradnja je trajala 9 godina, a pripremni radovi mnogo više. Na kraju ostvareno je remek dijelo graditeljstva za naredne generacije. Prvi zadatak mi je bio snimanje sela Asmanjiće most za potapanje. Drugi zadatak, nadzor na izmještanju pruge Trebinja Bileća. Treći zadatak, čitavo vrijeme, kontrola kvaliteta proizvodnje betona za ugradnju brane. Zadaci su bili ozbiljni. Radilo je više od 4000 radnika, izmješteno je ili izgrađeno više stotina kilometara puteva, vodovoda, elektromreže. Zato i ovo vrijeme brana je bila i ostala jedinstven objekat u Evropi. Nije bilo straha nikad. Mada je bilo problema, mislim, jer je ovo izgradnja na karstnom terenu koji je pitanje vododrživosti jezera. To se onda nije razmišljalo da sad, kažemo, da neki rok trajanja damo. Nije se o tom nije razmišljalo. To je, možete reći, beskonačan rok. Jel? Izgradnjom brane hidroelektrane Trebinje 1 stvorena je najznačajnija hidroakumulacija na Balkanu sa 1,3 milijarde metara kubnih vode. Od stalnih poplava osigurano je 5500 hektara, a stvorena mogućnost navodnjavanja oko 12.000 hektara oranica. Elektrana se periodično modernizuje kako bi životni vijek bio produžen za 30 godina, a snaga elektrane je pojačana za dodatnih 10 megavata. Ova brana je u odličnom kondicionom stanju. Mi stalno modeliramo ili te modernizujemo sisteme za osmatranje. Zadnji sistem, koji se zove stabilnost upravljanja branom, će predvidjeti preko 34.000 mjernih tačaka ove brane zajedno sa sistemom za mjerenje nivoa podzemnih voda u cijelom snimnom području hidroelektrana na Trebišnici. Imaćemo veoma jasnu sliku. Hidroelektrana Trebinje 1 sa ostalim elektranama u sistemu čini izuzetno značajan energetski potencijal za Republiku Srpsku i region, rekao je ministar Petar Đokić. Osim toga, ova kompanija investira u brojne projekte, a najznačajnije je svakako hidroelektrana Dabar, koja će sa skorom izgradnjom hidroelektrane Buk Bijela dati novu dimenziju energetskom sistemu Republike Srpske i Hercegovine. Time će Republika Srpska još jednom potvrditi koliki je potencijal energetike u Republici na raspolaganju i koje su sve prednosti kada se taj potencijal stavi u funkciju. Kroz ovaj objekat izgrađen prije 50 godina ta prednost se dokazala. Hidroelektrana Trebinje 1 je izuzetno važan objekat i za grad, i za regiju, i za Republiku Srpsku, istakao je Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske. Pretpostavke za rad su još 50 godina. Agilno rukovodstvo hidroelektrana na Trebišnici u saradnji sa vlastima Republike Srpske otvorilo je mogućnost da radovi na hidroelektrane Dabar napreduju. O mogućem investiranju u tu elektranu, koja je na putu bez povratka do same izgradnje, razgovara se sa dvije kompanije. Ono što je definitivno naša odluka jeste da to ostaje vlasništvo Republike Srpske i nismo spremni da dijelimo ni vlasništvo ni suvlasništvo na pitanjima hidroelektrana sa bilo kim, i da to treba da ostane trajno vlasništvo Republike i da predamo upravljanje budućim generacijama koje ovdje dođe. Na spomen obilježje 7 radnika stradalih za vrijeme izgradnje hidroelektrane Trebinje 1 položeni su vijenci. Tokom svečanog dijela obilježavanja jubileja predsjedniku Dodiku, premijerki Željki Cvijanović i ministru Đokiću uručene su povelje, a najzaslužniji pojedincima koji su učestvovali u izgradnji i rukovodili preduzećem uručene su jubilarne plakete i zahvalnice. Oko 2000 rudara rudnika mrkog uglja Kreka u Tuzli stupit će sutra u generalni štrajk. I to zbog problema sa kojima se suočavaju skoro svakog mjeseca, a vezano za isplatu plata. U štrajku ostaju do ispunjenja nekoliko zahtjeva, a dotada će obavljati samo neophodne poslove.
Zbog neisplaćenih plata i ostalih naknada za februar tekuće godine, nepoštovanja kolektivnog ugovora o pravima i obavezama poslodavca i radnika u oblasti rudarstva i svega ostalog što je posljedica neostvarivanja dobrih proizvodnih rezultata, odlučili su se na ovaj korak. Sindikat je učinio sve da ne dođe do ovog. Međutim, izgleda neke osobe koje su spremne da rad nekakvih interesa koji rudarima nisu poznati su nas pozivale i dovele u ovu poziciju da konačno moramo kazati ne više tome. Potpuno opravdana odluka o štrajku, upravni odbor i sindikat radnika Rudnika Federacije Bosne i Hercegovine, sve njegove članice će sutra pružiti i pružaju snažnu podršku štrajku u rudnicima Ugljek Reka u Tuzli. Svim rudnicima u koncernu Elektroprivrede BiH plata je isplaćena, izuzev rudarima Kreke. Pored isplate plata, rudari traže da federalna vlada, kao i Elektroprivreda, u roku od 5 dana izvrše analizu aktuelnog stanja u rudniku, kao i imenovanje stručnog tima koji će najkasnije do 15. aprila utvrditi razloge nerealizacije planirane i usaglašene investicione faze. Ukoliko ta uprava nije kriva, pa ko je onda kriv? Mi smo spremni i jasno smo i glasno kazali. Svi oni koji su krivi za ovakvo stanje treba da odu. Kada se ispune uslovi koje su podnijeli, rudari će zasjedati, a potom donijeti odluku o prekidu štrajka. Ako bude ispunjeni, onda prekidamo sa štrajkom, a isto tako kao u drugom članu što smo podnijeli, znači pratimo ispunjenje ostalih uslova kako se više u ovakvu situaciju ne bi doveli. Do tada sa štrajkom počinju ujutru u 7 sati na površinskim kopovima Šikulje i Dubrave te rudniku lignita Mramor, a tokom štrajka rudari će obavljati samo neophodne poslove. Bosna i Hercegovina je zemlja u kojoj se jako loše živi. Međutim, globalno gledano, BH stanovništvo nije siromašno, tvrde ovo stručnjaci. Istovremeno, podaci Svjetske banke, a i svojevremeno iz Eurostata kažu da je Bosna i Hercegovina najsiromašnija zemlja u Evropi. A evo šta kažu građani. Cijene rastu, teško se preživljava, bar velika većina. Cijene rastu, teško se preživljava, ova rečenica, nažalost, surova je realnost većine BH građana. Ja bih rekla da je u Bosni i Hercegovini preživljavanje u današnjim standardima velika umjetnost, da doprinosi nisu dovoljni, da se radnička prava vrlo slabo poštuju i da je općenito kultura življenja na jednoj veoma niskoj razini. Više od pola miliona stanovništva u BiH dnevno preživljava sa maksimalno 5 maraka. U poražavajuću socijalnu sliku potvrdilo je istraživanje UNDP-a za 2016. godinu. U Bosni i Hercegovini jedva se preživljava, pogotovo penzioneri i ovi radnici koji primaju do 500 maraka platu. Inače, to je vazda nešto pozajmi, daj, prodajmi nešto, radi na crno još dodatni neki prihod da može preživjeti. U ruralnom sektoru ko radi, ja sigurno kažem, teško. U javnom sektoru još teže, jer kasnije plate, doprinose ne uplaćuju. Znači, narod je na izdisaju. Vjerujte da jesam. Pretpostavljam da ovdje za mog vijeka nema napretka. Ako nemate nekih dodatnih primanja da vam neko pomogne, teško. Uvijek sam u nešto platim, pa malo kasnim, pa se popravim. I to je tako, šta ćemo? Cijene kao s obzirom na penziju, pošto sam i ja penzioner, stvarno, mislim, ono, kako ko preživljava, nije mi jasno. Cijene rastu, teško se preživljava, bar velika većina. A o stanju zemlji svjedoči i sljedeći podatak. U ovoj zemlji ima problema da, što bi se reklo, sastavi kraj s krajem. Negdje oko 18% stanovništva se može reći da živi na pragu siromaštva. Na posljedku napomenut ćemo i da se BH građani nalaze na posljednjem mjestu u Evropi kada je riječ o kupovnoj moći, pokazala je to studija GFK. Upravo kupovna moć je, ističu analitičari, kao ekonomski pokazatelj jedan od najmjerodavnijih kada je riječ o kvalitetu života građana. Dakle, što je kupovna moć manja, stanovništvo je bliže relativnom siromaštvu i obrnuto. Navršilo se 19 godina od kada je nanijeta nepravda jednom narodu koji je prošao kroz mnoge patnje u istoriji, ali nije slutio kakva bi ga patnja mogla zadesiti na kraju 20. vijeka, rekao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sinoć na centralnoj državnoj ceremoniji u Aleksincu povodom godišnjice početka NATO bombardovanja. Hoćemo od neprijatelja da postanemo prijatelji, samo nas ne tirajte da zaboravimo, poručio je Vučić. Ceremoniji su prisustvovali i srpska premijerka Ana Brnabić te predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik.
NATO je 1999. godine udario na malu zemlju ponosnog naroda, koji je bio kriv što postoji i što čuva svoje, poručio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na centralnoj državnoj ceremoniji u Aleksincu povodom godišnjice početka NATO bombardovanja. Naveo je da je 24. mart 1999. godine jedan od najtežih dana za zemlju i prvi u nizu 78 predugih dana agresije najveće alijanse na malu zemlju u srcu Evrope. 19 godina od kada je simbol nepravde nanete narodu koji je kroz istoriju prošao mnoge nedaće i patnje, ali nije ni slutio da bi ovakva sudbina mogla da ga zadesi na kraju 20. veka. 19, kako su govorili i danas kažu, velikih, najvećih i najjačih, udarilo je na jednu malu zemlju ponosnog i nepokorenog naroda koji je bio kriv što postoji i što čuva i brani svoje. Taj čin bezdušja i bezumlja tu kampanju nazvali su Milosrdni anđeo, kao da se ubijanje nevinog naroda, rušenje fabrika, bolnica, spomenika ili uništavanje infrastrukture može podvesti pod bilo čim ljudskim, a kamoli milosrdnim. Dr. Bratislav Miladinović, koji je u bombardovanju Aleksinca izgubio sestru, majku i oca, poručio je da ne prihvata da će smrt nedužnih ljudi nekome donijeti dobro. Kada vam život donese neizrecivu bol, žal i tugu, pred vama su dve mogućnosti: da izgubite veru u pravdu i Boga ili da nastavite da živite u nadi da će pravda biti zadovoljena, ako ne na zemaljskom, onda u nebeskom životu. Izabrao sam život i svoju dušu sačuvao. Živim i borim se da prevaziđem bol, borim se za ozdravljenje svoje i tuđe dece, za oporavak svoje i svih ostalih porodica. Prema ljudima iz NATO pakta i njihovih nalogodavaca ne osjećam ništa, ravnodušan sam. Oni su odgovorni za ono što su učinili, oni će i odgovarati za sva svoja dela. Okupljenima se obratio i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, koji je rekao da su agresori izabrali Srbiju i srpski narod kao metu za svoja oružja i tako uništavali infrastrukturu, naciju, državu, ubijali nedužne civile. Srpski narod i u Srpskoj i Srbiji se podigao, poručio je Dodik, napominjući da sada obnavljamo svoj nacionalni i državni kapacitet. Danas Srbija sigurno može biti ponosna s činjenicom da oporavlja svoju ekonomiju, da oporavlja svoj život. Naravno da ima problema, ali niko i ne može očekivati da su svi problemi riješi odjednom i da nestanu. Nositi sa sobom teret stradanja, rušenja, gubitaka najmilijih, dignuti se i raditi i stvarati svoju zemlju, graditi svoju domovinu, samo može narod koji ima u sebi dostojanstvo i koji ima pravi poriv, a to je poriv za slobodom. Narod koji je cijenio uvijek druge, ali srpski narod ne može da oprosti i ne treba da oprosti i nikada ne može da oprosti da su nas tako cinično, arogantno, bezočno bombardovali iz daljine i nanijeli im takav gubitke. Vučić je istakao da je NATO agresija žrtve pokušala da pretvori u brojke i puku statistiku. A statistika je neumoljiva. Na Srbiju je bačeno 420.000 projektila i skoro 40.000 kasetnih bombi, pošto su ubili 2.500 ljudi u tačno 2.500 vazdušnih udara. Jedan čovjek po jednom napadu, tek da taj broj može da se podijeli u sitne procente i tek da neko za ljude može da kaže kolateralna šteta, i to za one koji su činili zločine mala. Kad god kažu kolateralna šteta, mi ćemo reći ime i prezime ubijenog, zato što znamo da njihovo ubistvo nije bila greška, već namjera, poručio je predsjednik Srbije. 30 ljudi privedeno je danas u Zagrebu nakon što su prema tvrdnjama svjedoka pravili nered u centru grada i uzvikivali "Ovo je Srbija". Hrvatski mediji navode da je riječ o navijačima košarkaškog kluba Budućnost iz Podgorice, koja večeras u Zagrebu igra polufinalnu utakmicu regionalne košarkaške ABA lige sa zagrebačkom CDVIT-om. Mediji prenose da je centrom Zagreba danas odjekivalo "Ubij Ustaše" i "Ovo je Srbija", te da su se čuli zvukovi razbijanja boca. Pripadnici policije su na glavni zagrebački trg stigli sa 7 policijskih kombija i 6 automobila.
Bura među članovima Prnjavorskog lovačkog udruženja Borih se ne smiruje. Grupa lovaca danas je ponovo izrazila nezadovoljstvo lošim stanjem, kako kažu, već je duže vrijeme koje vlada u pomenutom udruženju. Žale se na rad rukovodstva udruženja, te na nepoštovanje i kršenje statuta o radu. Skupština lovačkog udruženja zakazana za danas, koja je trebala donijeti rješenje određenih problema, nije ni održana. Da opstanak lovačkog udruženja Borik u Prnjavoru visi o koncu zbog neodgovornog i neadekvatnog rada rukovodstva, tvrdi grupa članova ovog udruženja koji su već nekoliko puta skretali pažnju na ovaj, kako kažu, ozbiljan problem. Istakli su da trenutno rukovodstvo ne poštuje statut udruženja, da održavaju sjednice skupštine bez kvoruma i nasilno isključuju članove pojedinih sekcija i uvode nove sekcije, te ne pišu redovne izvještaje o rashodima i utrošku sredstava i slično. Iako smo ogorčeni na sve ovo, pokušali smo prevazići probleme dogovorom, tvrdi član lovačkog udruženja Borik Vladimir Usorac. Da bi ovu situaciju prevazišli, mi smo bili u ministarstvu i u Lovačkom savezu Republike Srpske, gdje smo dogovorili sa predsjednikom udruženja da se održe izbori po važećem statutu i da to nadgleda komisija koju smo izabrali na tom sastanku. I poslije toga došlo je do današnjeg sastanka gdje su oni pokušali, rukovodstvo aktuelno pokušalo ponovo da siluje statut, da radi mimo statuta i nisu dozvolili da se primjenjuje statut, a mi nismo dozvolili da se radi protiv statuta i došlo je ponovo do prekidanja skupštine. Usorac tvrdi da je statut povrijeđen u više segmenata. U članu 6 sadašnji predsjednik skupštine je falsifikovao dokumenta, poslao sudu i uveo 17. sekciju. Iako ima kompletna dokumentacija da te 17. sekcije nema, sekcije koje sad imale u mandatu svoje članove upravnog odbora, u sljedećem neće imati, nego će imati druge. Oni to neće da poštuju, guraju stalno jedne te iste ljude koji rade, da kažem, protivstatutarno. Član Komisije za provođenje izbora u Lovačkom udruženju Borik Prnjavor, Goran Debeljak, koji je inače i član Lovačkog udruženja Borik, kaže da je komisija svoj dio aktivnosti na terenu ispoštovala do kraja, gdje je utvrdila i određena odstupanja od statuta. Bilo je nekih odstupanja, bilo je nekih sekcija gdje se nije poštovao statut u smislu da su pripravnici koji po našem statutu u članu 15 ne mogu birati i biti birani, dakle ne mogu učestvovati u izborima, bili na spiskovima, te je samim njihovim prisustvom broj delegata u tim sekcijama povećan, što naravno nije u skladu sa statutom. Sa druge strane, aktuelni predsjednik lovačkog udruženja Borik, Dragan Ančić, tvrdi da sjednica nije održana zbog nedostatka kvoruma i da svi izvještaji o radu i utrošku sredstava postoje. Skupština se ne može održati, već ovo je druga ili treća, zbog kvoruma. I ti izvještaji svi postoje, a niko i ne spori da se raspravi na nekoj skupštini koja bude validna. Međutim, to iz tih razloga već zadnje dvije skupštine delegati napuste i onda nemamo određen kvorum koji može donijeti takvu odluku. Ja ne sporim to da se naravno pregleda u bilo koje vrijeme i na kraju kraja doći i vrijeme da će morati neko to da na neki način verifikuje. Međutim, nezadovoljni lovci kažu da ukoliko rukovodstvo ne počne sa poštovanjem statuta, slijedi sastanak sa ministarstvom o pronalaženju izlaza iz ovakve situacije, pa ako treba i formiranje novog lovačkog udruženja. A veliki broj mališana u različitim zanimljivim kostimima i ove godine učestvovao je u maskembalu koji već 15. godinu zaredom organizuje dramska scena Srpskog prosvjetnog kulturnog društva Prosvjeta iz Prnjavora, a u povodu obilježavanja Dana opštine Prnjavor. Dramska scena Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta Prnjavor u okviru obilježavanja Dana opštine Prnjavor i ove godine organizovala je maskembala za djecu u saradnji sa Centrom za kulturu Prnjavor. Učesnici maskembala okupili su se oko 16 časova ispred Centra za kulturu, nakon čega je uslijedila zabava i izbor najboljih i najkreativnijih kostima. Ovo je 15. godina kako dramska scena organizuje maskembal, kojim istovremeno obilježava i Svjetski dan pozorišta. Praksa našeg pozorišta od prve godine je bila da proslavimo rođendan u vidu maskembala, s tim da je to prvi godina bilo ograničeno na naše članove i za taj maskembal se nije tako u širim masama znalo i čulo. Međutim, kako su godine odmicale i kako je sve veća i veći broj publike saznavalo, pratilo naše predstave, pratilo naše aktivnosti, ovaj maskembal je postao jedna izuzetno masovna atrakcija našeg grada.
I naravno nas raduje što je toliki broj dječice, toliki broj roditelja, vaspitača, učitelja uključen u rad našeg pozorišta koji redovno prate predstave, a samim tim na ovaj način dođu da podrže i aktivnost koju mi proslavljamo svoj rođendan. Maskembal je otvorio prvi čovjek opštine Prnjavor Darko Tomaš. On istakao da je ovo najljepša manifestacija u okviru obilježavanja dana opštine Prnjavor, te pohvalio organizatore, dramsku scenu Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta Prnjavor. Ono što je posebno zadovoljstvo jeste da vidimo da je sala Doma kulture zaista mala da primi sve one koji su danas imali želju da prisustvuju ovom maskembalu. I evo ono što smo iz razgovora konstatovali jeste da možda na ljeto treba jednu sličnu manifestaciju upriličiti na gradskom trgu ili u parku gdje bi svi ovi mališani mogli da nađu svoje mjesto. Ono što sam uvjeren jeste da ovakvih manifestacija jeste zaista potrebno da bude što više i opština će podržati u budućnosti njihov rad još više nego što to bilo do sada, a uvjeren da će oni svoj rad opravdati kako su to do sada činili. Ovo je bila izvanredna prilika da najmlađi Prnjavrčani izraze svoju kreativnost i da se druže na drugačiji i neobični način. Busar. Kaži mi, je li ti lijepo ovdje sa drugarima? Da. Jel ti se svidi ovaj program koji si vidjela kako plešu, igraju gore? Da. Kaži mi, što si vidjela danas ovdje, kakve kostima još ima, osim tvog, evo tvog, baš lijep kostim gusara. Šta još ima? Patka. Da, ima svašta, pilići imaju još gusara, imaju princeze, jel tako? Da. Ja sam se kostimirao u fudbalera i super je. Ti si već ranije godine bio ovdje, jel ti bilo lijepo i hoćeš doći ponovo sigurno da? Doći ponovo sigurno i bilo mi je super. Kako ti se svidio program ovaj koji su pripremili članovi dramske scene? Super je bio i ja sam učestvovao. Kakav je to kostim? Bubamara. Kaži mi, evo, jesi li prvi put na maskembalu ili si bila i ranije ovdje? Bila sam. Jel ti lijepo ovdje sa drugarima? Da. Šta si vidjela sve ovdje? Koji ima, kakvih ima kostima sve ovdje? Pa ima pilića, ima... Svašta nešto, jel da? Da. Hoćeš doći ponovno ovdje? Hoću. Nakon okupljanja, druženje je nastavljeno u Centru za kulturu gdje je odigrana predstava za djecu i organizovana zabava za sve prisutne. Okupljanjem takmičara i takmičarskom vožnjom na Mrakovici održan je 10. off-road rally Kozara 2018 u organizaciji off-road kluba Kozara iz Kozarske Dubice. Ove godine na Kozare je više od 300 takmičara sa 120 vozila iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske, Austrije, Slovenije, Mađarske, Njemačke i Crne Gore, rekao je predsjednik kluba Bojan Miljatović na lokaciji Pašine Konaci u podnožju planine Kozare gdje se održavaju brzinski ispiti. Trenutno se odvija, kao što vidite, specijalni ispit za soft klasu, tu u blizini je specijalni ispit za hard klasu. Tako da i sve teče po planu, ima malo zastoja zbog vremenskih uslova, ali sve je kako treba. Svi učesnici i posmatrači relije ističu izuzetno dobru organizaciju kao domaćini Dubičke posade koje se ne takmiče, ali su zato svi angažovani u organizaciji takmičenja. Stvar je u tome da mnogi od nas nismo očekivali da će biti snijega, ali to je još jedan izazov. Mi svi to volimo, zato jesmo tu, volimo prirodu. Ovakve uvjete, sve nepredviđene uvjete, što bolje svladati. Kad je nekom to u krvi, onda nije problem nikakvu prepreku svladati. Koliko se došlo iz Hrvatske, Zagreba? Pa ja mislim da ne lažem jedno 4-5 autiju, možda koji više, ali ne mogu sad, nisam na taj dio. Ima nas u Hardu, ima nas u Softu, tu smo iz Zagreba, iz Križevaca, iz Vrbovca, Kutine, znači ima nas dosta što se toga tiče. Jučerašnja i današnja trka se boduju za šampionat Bosne i Hercegovine u off-roadu, gdje je teren zahtjevan, kao i da u zavisnosti od klase koja se vozi, svaka staza ima svoju težinu. Smo došli u Kozaru na utakmicu kao svake godine, zbog to je jako dobro, uživamo puno. Ekipa dobra, gospodari gozda, Slovenija. To je to. Došao sam na Kozaru, znači turist klasa, međutim turist klasa je se pretvorila u hard klasu koja je odnijela dva janjeta. Bilo je natjecanje neko. Reli po šumskim nekategorisanim putevima i stazama na Kozari završio se danas specijalnim ispitom na Mrakovici.
U Republici Srpskoj danas je preovladavalo pretežno sunčano i malo toplije vrijeme. Samo je na jugu i jugoistoku bilo oblačnije uz povremene padavine. Sutra nas očekuje oblačno i malo svježije vrijeme uz slabu kišu, a u brdsko-planinskim predjelima slab snijeg. U Republici Srpskoj sutra ujutro oblačno uz slabu kišu i susnježicu, u višim predjelima snijeg, tokom dana malo svježije i oblačno vrijeme uz slabu kišu ili rosulju. Uveče na sjeveru prestanak padavina uz djelimično razvedravanje, vjetar slab sjevernih smjerova. Dnevna temperatura vazduha danas se kretala od 6 do 12 stepeni, dok će sutra biti u intervalu od 4 do 9. U utorak oblačno vrijeme uz slabe padavine na jugu i istoku, na sjeveru i zapadu pretežno suvo uz kraće sunčane periode. Dnevna temperatura od 6 do 13 stepeni Celzijusa. U srijedu tokom dana sunčano i toplije vrijeme, na zapadu popodne postepeno na oblačenje, a najviša dnevna temperatura biće u intervalu od 11 do 17 stepeni. U četvrtak umjereno do pretežno oblačno vrijeme uz povremenu slabu kišu, bit će i povremenih sunčanih perioda, pogotovo na istoku. Dnevna temperatura od 9 do 16 stepeni Celzijusa. Za kraj još jednom najvažnije vijesti. Hoće li u izbornoj godini doći do promjena izbornog zakona? Nove optužbe na političkom nebu Republike Srpske. Potraga za maloljetnikom iz Novog Grada nastavlja se sutra. Danas tragalo 50 spasilaca. U Njemačkoj uhapšen Carlos Puigdemont. Meteorolozi za sutra najavljuju oblačno vrijeme uz povremene padavine. Novosti televizije K3 su završene. Hvala za pažnju i prijatno večer.